počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Potpredsednik vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović, koji danas obišao policijsku upravu u Sremskoj Mitrovici, istakao da je ta uprava ostvarila značajne rezultate u zapleni narkotika i rasvetljavanju krivičnih dela i poručio da bezbednost građana mora uvek da bude na prvom mestu svakom policajcu. Dobar rad policajaca policijske uprave u Sremskoj Mitrovici, koji su u prethodnoj godini očuvali javni red i mir i za gotovo duplo povećali procenat rasvetljavanja krivičnih dela, pokazuje da su i načelnik i ljudi koji rade na terenu ozbiljno posvećeni bezbednosti građana, rekao je Stefanović, ističući da je na teritoriji ove uprave od početka godine do dana zaplenjeno oko 70 kg narkotika. Ministar je razgovarao i sa policijskim službenicima policijskih stanica Ruma, Inđija, Stara Pazova, Šid, Pećinci i Irig, koje su u sklopu pomenute policijske uprave. Stefanović je zajedno sa ministrom poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Branislavom Nedimovićem prisustvovao i primopredaji vozila, motocikala, čamaca i prateće opreme koju opština Sremska Mitrovica donirala policiji. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas predsednika parlamenta Gane Arona Majka Okvaja, sa kojim je razgovarao o mogućnostima unapređenja saradnje dveju zemalja. Sagovornici su konstatovali da dugogodišnje prijateljstvo izgrađeno u prošlosti kroz zajedničke aktivnosti u pokretu nesvrstanih predstavlja snažnu osnovu za jačanje svih vrsta veza između Srbije i Gane, kao i drugih afričkih zemalja, posebno u oblasti ekonomije. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić istakao je povodom brojnih incidenata nad srpskim narodom u Južnoj Srpskoj pokrajini da je poslednji trenutak da međunarodna zajednica ispuni svoje obaveze i zaštiti nedužnu nejač od sistematskog nasilja. Marko Đurić je na konferenciji za novinare naglasio da smo suočeni sa nizom incidenata protiv srpskog naroda, što predstavlja opasno ugrožavanje stabilnosti i opstanak srpske zajednice na Kosovu i Metohiji. Samo u maju zabeležen je veliki broj incidenata, naveo je Đurić. Pozvao je na poštovanje i primjenu sporazuma o zajednici srpskih opština, jer je to jedini put da se vratimo ozbiljnom dogovoru i postizanju napretka u odnosima. Realni rast bruto domaćeg proizvoda Srbije u prvom kvartalu 2018. godine iznosio 4,6% u odnosu na isti period prošle godine, saopštio Republički zavod za statistiku. U odnosu na poslednji kvartal prošle godine, BDP u prva tri meseca 2018. prema desezoniranim podacima zabeležio rast od 1,5%. Značajan međugodišnji realni rast bruto dodate vrednosti ostvaren je u sektorima građevinarstvo za 26,4%, industrija i snabdevanje vodom i upravljanje otpadnim vodama za 5,3%, informisanje i komunikacija za 5,1% i trgovina na veliko i malo i popravka motornih vozila, saobraćaj, skladištenje, usluge, smeštaj i ishrane za 4,6%. Objekat vrtića u Starim Banovcima, koji funkcioniše u okviru predškolske ustanove Rado sa sedištem u naselju Banovci Dunav, kompletno je renoviran. Za ove namene opština Stara Pazova i pokrajinska vlada, u kojoj funkcionišu dve predškolske ustanove, obezbedila je preko 4 miliona dinara. Oko 70 dece u vrtiću u Starim Banovcima do ovog proleća borave u potpuno novim prostorijama, a 12 beba koji su bili na takozvanoj listi čekanja imaju uslove za boravak u potpuno adaptiranom objektu. Objekat se nalazi u dvorištu Starobanovačke osnovne škole, koji je više od 150 godina bio nefunkcionalan. U poslednjih 5 godina potpuno su renovirani objekti u Belegišu i u Novim Banovcima, koji funkcionišu u okviru predškolske ustanove Radost, u kojem boravi oko 900 mališana iz 5 naselja pored Dunava. Za nabavku opreme i investiciona ulaganja Slovačkom kulturno-umetničkom društvu Hero Janko Čmelik na ovogodišnjem konkursu dodeljeno je 400.000 dinara. Na konkursu su podržani Hrvatsko kulturno-prosvetno društvo Tomislav iz Golubinaca sa 90.000 dinara za godišnji koncert, organizaciju poetske večeri, večeri noći Ilije Žarkovića Žabara i nabavku opreme u školi Tambure. Centru za edukativno uključivanje odobreno je 60.000 dinara za realizaciju projekta koji se tiče izložbe slika poznatih Roma i kulture Roma, dok je 40.000 dinara opredeljeno za redovne delatnosti Udruženja Makedonaca u Staroj Pazovi i održavanje manifestacije Dani makedonske kulture. Sredstva u ukupnom iznosu 30 miliona dodeljena su u okviru konkursa za dotacije organizacijama više od 12 etničkih zajednica u Vojvodini, koje je sproveo Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine, nacionalne zajednice.
Sutra u Staroj Pazovi počinje 25. smotra Dečeg dramskog stvaralaštva vojvođanskih Slovaka 3x D. Učestvuje 13 predstava, od kojih je 10 takmičarskih i 3 gostujuće. Festival počinje u petak u 14 časova u pozorišnoj sali. Nakon svečanog otvaranja prva je na programu gostujuća predstava slovačkog vojvođanskog pozorišta Tilda, a zatim će nastupiti mali glumci iz Kovačice, Vajlovice i Stare Pazove. Od pratećih sadržaja najavljene su pozorišne radionice, promocije novih dečjih knjiga slovačkog izdavačkog centra i uvek zanimljiv face painting. Organizator ove manifestacije je Nacionalni savjet Slovaka, Zavod za kulturu vojvođanskih Slovaka i Staropazovačko društvo Janko Čmelik. A pokrovitelji pomenut Nacionalni savjet, Zavod za kulturu vojvođanskih Slovaka, Zavod za kulturu Vojvodine, Pokrajinski sekretarijat za kulturu i opština Stara Pazova. Humanitarni turnir u malom fudbalu Koliko volim, toliko vredim biće održan od 4. do 10. juna 2018. godine. Učešće po ekipi iznosi 5.000 dinara, prijave traju do sutra. Utakmice će se igrati ranim danima u večernjim časovima na fudbal terenu gradskog kluba Jedinstvo. Prijava ekipa, informacije na telefon broj 062-510-335 i 069-590-2826. Prvog junskog dana nas očekuje pravi letnji dan. Jutarnja 17, maksimalna dnevna 32 stepena. S vremenskom prognozom završavamo vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.